Kao što vidite, nalazimo se na prostoru deponije, divlje deponije opštine Gradačac, koja je trebala biti do sad po pređenom planom prilagođavanja izvršena prilagodba u okvire sanitarne deponije. To je trebalo da počne 1. septembra 2011. godine. Nakon toga im je u decembru Federalna inspekcija za okoliš produžila to još do jula mjeseca 2012. Međutim, kao što se vidi iz priloženog, za ovaj period, znači skoro godinu dana, apsolutno na prilagođavanju ove deponije nije urađeno skoro, bez skoro nije urađeno ništa. Obzirom da je situacija ovakva kakva jest, na kraju vidi se i po ovim silnim muhama i ovom silnom smeću ovdje, da će vjerovatno vrlo brzo doći do blokade ponovo ove deponije i zabrane odlaganja smeća na ovoj deponiji. Da li se to svidilo kome ili ne, ali ovo se više neće moći ovako trpiti.